I poštovani gledatelji YouTube kanala Zenge TV-a, dobrodošli u novi projekat, to je DFB pokal, penali, znači njemački kup u penalima i prvi meč igraju Alemanija, Aachen i Bayern München. Evo i, pardon, evo Bayern. Stadion bude random, rainy, fine, ajno bude fine. Evo Liga prvaka. Drugi meč igraju Arminija Bielefeld protiv Borussia iz Dortmunda. To je druga utakmica ovoga DFB pokala. To je novi projekat, pošto je Euro, sutra nastavljamo. Sutra nastavljamo polufinale Evropskog prvenstva u penalima. Meč Austrija, Bosna i Hercegovina. Austrija, Bosna i Hercegovina. I Wales, Rumunija. A sada prelazimo na penale. Pardon. 1 vodi Aachen. Claudio Pizarro. Ne! Švaudraf, nekadašnji igrač ovog tima. Švaudraf maši, evo šanse za Bayern. Nekadašnji igrač Bayerna. Ma kaj, cijepa mrežu, jedan je dan. Nekada igra za Bayern. Sada je u penziji. Saša Rosler, nekada igra u Bundesligu. Sad više ne igra. Promašio je, nevjerojatno, dva promašena. Za ovaj tim Ahena. Evo ga, još jedan igrač koji ne igra u Bayernu, Schweinsteiger siguran. 2-1 vodi Bayern, Schweinsteiger. Najjači igrač. Fiel za tim Ahena. O, brate, svaka čast. 3-2. Roque Santa Cruz. 4-2, pod prečko je zakucao. Santa Cruz. Regenkampf. Ispod kana. Evo ga, Otto odlučio. Ako pogodi, Otto Bayern je prošao u četvrtfinale. Nije! 4-4 ostaje. Nastavljamo dalje. Ej, moj Otto. Propustio se priliku da odvedeš Bayern. Ekan se zajebao. Van Bommel pogađa. Sad mora ispraviti grešku Otla koji je promašio penal da Bayern već odvede u četvrtfinalu. Brani! Ni go! Ipa go. Ej, šteta. Nekako lopta se... Evo ga. Vjeran. Vjeran je u Bayernu i dalje. Majstorija. Filipa Lama. Štele. Promašio. Evo šanse za Bayern. Da prođe ponovo u osminu finala. Četvrtfinala, izvinjavam se, njemačkog kupa. Sa njom, isto legenda Bayerna. Pogađa i Bayern je u četvrtfinalu njemačkog DFB pokala. Pobjedili su Alemaniju Aachen sa rezultatom 6-5. Znači Bayern je već... Bayern je znači prošao dalje. Vidimo se u narednoj utakmici na meču. Samo malo. Na meču Arminija Bielefeld Borussia Dortmund. Doviđenja.